11. po redu sajam obrazovanja u Nišu privukao je veliki broj maturanata niških srednjih škola. Mnogi kažu da su došli da se informišu o programima koje nude fakulteti i da otklone eventualne nedoumice oko izbora škole koju će pokušati da upišu. Nemam još neku kristalno jasnu ideju šta bi mogao da upišem, ali vidjet ćemo danas. Želela sam da vidim koje fakultete nudi naš grad i ostali gradovi, pošto smo već četvrta godina i onda nas zanima šta nam fakulteti nude, koji program, kakve su studije, stipendije. Na sajmu su promovisani i učenici koji su prethodne godine osvojili nagrade na regionalnom takmičenju jugoistočne Srbije u đačkom preduzetništvu i deca koja su prošla radionice o preduzetništvu u organizaciji Kuće klastera. Među njima je Uroš Stojković koji je sa svojim drugovima izumeo multifunkcionalni časovnik. To je u stvari časovnik koji ima određene funkcije, da li je to snimanje i reprodukcija glasovnih poruka, povezivanje sa internetom za neke od naredbi koje možemo da postavimo, oglašavanje za, na primjer, osobe s invaliditetom koje ne mogu da vide, nego ako prođe pored časovnika može da se aktivira i da kaže koliko je sati. Tema ovogodišnjeg sajma je đačko preduzetništvo. Ove godine je đačko preduzetništvo. Jer smo prosto želeli da istaknemo koliki je značaj đačkog preduzetništva, ne samo u smislu razvijanja ideje o preduzetništvu, već i kao mogućnost samozapošljavanja, jer naš sajam i nosi naziv Moja karijera, moj izbor. Znači, prošli smo, pored onog mogućnosti studiranja i izbora fakulteta i onih osnovnih znanja, da damo mogućnost i da promovišemo ideju da ljudi sami odaberu svoju karijeru, da odaberu preduzetništvo. Sajam traje do 18. aprila i otvoren je svakog dana do 17 časova.